Znate li da je 1998. godine uočen poremećaj u funkcioniranju jezgre našeg planeta Zemlje, složenog mehanizma koji juri svemirom? Motor tog složenog sustava je upravo jezgra. Jezgra se pomakla prema poluotoku Tamir. Jasno je da svaki poremećaj u jezgri, motoru našeg planeta, uzrokuje mnoge poremećaje u radu cijelog planeta. Jedan od tih poremećaja su sve učestalija viđenja aurore borealis. Mnogi, nažalost, među njima i znanstvenici, dive se toj pojavi, ne shvaćajući da su to zabrinjavajući znakovi jer pokazuju da nas magnetosfera više ne štiti od štetnih galaktičkih zračenja, koja sagorijevaju kisik u našoj atmosferi. Što možemo učiniti kao čovječanstvo? Da li se uopće možemo tome suprotstaviti? Odgovor na ovo i druga pitanja potražite 2.12.2023. na kanalu Kreativnog društva. Pogledajte forum Globalna kriza odgovornosti. Saznaćete kako možemo pomoći našem planetu i tako očuvati život na njemu. I ne samo to, nego stvoriti prekrasnu budućnost za našu djecu i generacije koje dolaze. Vaše sudjelovanje i informiranost ključni su za ostvarenje tog zadatka. Zato ne propustite pogledati forum.